Zakonskim aktima koji su stupili na snagu 4. marta odobreno je odlaganje poreskog duga za sve korisnike koji na taj dan po svim uplatnim računima imaju glavni dug do visine od 2 miliona dinara. Do sada je podneto 1529 zahteva ove vrste, a onima koji to nisu učinili ostavljen je rok do 4. jula. Već dva meseca od kako je doneta zakonska regulativa u Poreskoj upravi u Novom Pazaru sprovodi se odlaganje plaćanja poreskog duga na 2 do 60 mesečnih rata uz otpis kamata. Ovu pogodnost mogu iskoristiti gotovo sve kategorije poreskih obveznika. Mogu da traže poreski obveznici koji na dan stupanja na snagu zakona, to je 4.3.2016. godine, imaju stanje duga do 2 miliona dinara i to po svim uplatnim računima. Poreski obveznici čiji glavni dug prelazi 2 miliona dinara, a mogu tražiti odlaganje plaćanja poreskog duga prema redovnoj proceduri. Obrazac zahteva se može preuzeti na sajtu grada Novog Pazara i na šalteru Uprave za naplatu javnih prihoda ulica 7. jula BB. Ukoliko dug građana prelazi određene sume, neophodni su instrumenti obezbeđenja plaćanja. Do 1.500.000 pravna lica i preduzetnici ne daju sredstvo obezbeđenja i fizička lica do 200.000 ne daju sredstvo obezbeđenja plaćanja. Tokom perioda odlaganja poreskog duga otpisuje se kamata od 10% poena, a plaća se samo referentna kamata Narodne banke Srbije od 4,25%. Zahtevi se podnose neposredno kod nas, imaju obrasce zahteva, ali ipak građani nek dođu da se interesuju da sačinjavamo zapisnike, upoznajemo građane sa njihovim pravima i tako dalje. Za pravna lica i za fizička i za preduzetnike može da se traži odlaganje do 60 mesečnih rata, s tim što za fizička lica može da se traži ko ima stanje glavnog duga do 100.000 dinara, može da traži najviše 30 rata, ko ima od 100.000 do 500.000 može da traži do 40 rata, od 500.000 do 1.000.000 dinara najviše 50 rata, a preko 1.000.000 dinara najviše 60 rata. Za preduzetnike, to je za pravna lica, za preduzetnike od 100.000 do 100.000 je 30 rata, od 100.000 do 200.000 najviše 40 rata, od 200.000 do 300.000 najviše 50 rata i preko 300.000 najviše 60 rata. Za fizička lica, znači 500.000 dinara najviše 30 rata, od 500.000 do 1.000.000 dinara, do 100.000 dinara najviše 40 rata, od 100.000 do 200.000 najviše 50 rata i preko 200.000 najviše 60 rata. Zahtevi se podnose najkasnije do 4. jula.